Sinoć je na fudbalskom terenu oko škole Majka Knežopojka u prisustvu velikog broja ljubitelja fudbala završen turnir Vidovdan 2021. Tradicionalna sportska manifestacija u organizaciji fudbalskog kluba Knežopoljac. Pobjednik turnira je ekipa Biblioteka kojoj je pripala novčana nagrada od 2000 maraka. Druga ekipa DNS Kozarska Dubica, dok je treće mjesto pripalo ekipi Mladen Stojanović. Za najboljeg strijelca turnira proglašen je Dragan Francuz iz ekipe DNS, dok je Anel Burić iz tima Biblioteka proglašen za najboljeg golmana. Predsjednik fudbalskog kluba Knežopoljac Miloš Štubić je podsjetio da prošle godine turnir nije organizovan zbog epidemije virusa korona. Nije održan turnir prošle godine zbog korone. Ove godine smo uspjeli da se okupimo uz veliku podršku opštine Kozarska Dubica i također našeg načelnika doktora Radenka Reljića. Turnir je odigran od 16.6. do 30.6. učestvovalo 8 ekipa. Ekipa Kafe Bar Biblioteka je pobjednik ove godine. Dakle su se bile ekipe? Pa ekipe su većinom bile sa regije Prijedor, iz opštine Novi Grad, Dubica, iz Knežice smo imali 4 ekipe, tako da smo uspjeli da organizujemo. Evo, publike večeras na finalnom susretu ima veoma mnogo, je li tako bilo tokom održavanja turnira? Ovaj turnir ima dugu tradiciju. Jeste, turnir ima dugu tradiciju, zadnjih 20 godina ovaj se turnir održava, a sa publikom smo jako zadovoljni, 4 večeri je bilo, pune tribine, dosta navijača, uzbudljivo, igra je bila fair i korektna. Tako da smo veoma zadovoljni i nadamo se i sljedeće godine još većem odzivu što se tiče ekipa i publike. Igor Došenović, igrač ekipe Kafe Bar Biblioteka, kaže da je turnir bio izuzetno kvalitetan sa dobrim ekipama, iako ih je bilo malo. Turnir je bio izuzetno kvalitetan, ekipe su bile dobre, samo što je odaziv bio malo slabiji, očekivalo se više ekipa, ali ovo je bilo dobro. Protivnička ekipa u finalu pokazala je izuzetan kvalitet, ali evo mi smo ovdje odbranili već treću godinu za redom turnir i čestitam protivničkoj ekipi i svojim saigračima na izuzetnoj borbi i na pobjedi. Nagrada značajan iznos, 2000 maraka, ali tako, evo kako će biti utrošen? Tako je. Pa vidjet ćemo, nismo se još dogovarali kako ćemo potrošiti novac, ali napravit ćemo neku feštu, sazvati ove svoje drugare koji su tu, jer je ovo samo jedan dio ekipe, ima tu ekipa sastoji 20-30 igrača koji trenutno nismo mogli prisustvovati, ali napravit ćemo neko druženje, sigurno. S obzirom da je treća pobjeda i sljedeće godine ste tu. Naravno, svake godine dolazimo. Nagrade prvoplasiranima uručio je načelnik opštine Radenko Reljić, koji od organizatora dobio zahvalnicu za generalno sponzorstvo turnira. Turniru su među brojnom publikom prisustvovali poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske Darko Banjac, direktor Elektrokrajine Rodoljub Topić, predsjednik Skupštine opštine Vladimir Rokić i drugi predstavnici društvenog, javnog i političkog života.